Vučić i Devenport posetili selo Jamena kraj Šida i poručili da država i Evropska unija pomažu obnovu porušenih kuća. Osnivač BK grupe Bogoljub Karić primio nagradu za životno delo od organizacije Grupe zemalja Centralne i Istočne Evrope za investiciona ulaganja. Odbornici Skupštine Beograda usvojili rebalans gradskog budžeta. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će uskoro početi da se isplaćuje pomoć podstanarima u objektima u kojima su ostali bez pokućstva posle majskih poplava. Vučić je u razgovoru sa meštanima sela Jamena u opštini Šid, koje je stradalo poplavama, rekao da država može i hoće da pomogne i da će to i uraditi, ali je zamolio građane da imaju razumevanja za napore koje država čini. Na izraženu bojazan meštana da su moguće malverzacije, Vučić je rekao da, nažalost, uvek ima onih koji žele da se okoriste nesrećom drugih. Ljudi, radimo najtransparentnije moguće. Nigde niste čuli da ne postoji evidencija o tome šta je neko i negde dobio. Ne postoje crni fondovi, crni kanali, ne postoje pare u ćupu koje idu negde pa da neko može da uzme ili bilo šta. Kad pogledate koliko je novca više danas u Obrenovcu, negde oko 17-18 miliona evra, samo u jednom mestu, možete da kažete šta god hoćete, Srbija više od toga nema. Premijer je rekao da je s druge strane zadovoljan zbog toga što postoji precizna evidencija i što se tačno zna koji su to ljudi, ali da na našu sramotu policija sada mora da se bavi takvim stvarima. Evropska unija je obezbedila 620.000 evra za obnovu posle poplava u opštini Šid. Od tog novca 320.000 evra biće izdvojeno za obnovu privatnih kuća, odnosno izgradnju 5 montažnih kuća i 22 sanacije, dok se u selu Jamena zida 8 privatnih kuća za što će biti izdvojeno 240.000 evra. Ostatak novca biće izdvojen za podršku poljoprivrednim gazdinstvima. Obnova kuća u Jameni počela je juče, a trebalo bi da bude završena do 15. decembra. Vlada Srbije donela je odluku o pokretanju inicijative za privatizaciju Železare Smederevo, a Agencija za privatizaciju sutra će objaviti poziv investitorima da u roku od 30 dana pošalju pisma o zainteresovanosti za učešće u privatizaciji. Premijer Aleksandar Vučić izjavio je da očekuje da Železara Smederevo u punom kapacitetu počne sa radom u maju ili junu naredne godine, a da sve procedure budu završene do 1. februara. Vučić je ponovio da je privatizacija Železare važno pitanje za Srbiju, jedno, kako je rekao, od najvažnijih u ovom trenutku. Dugovi Železare su negde oko 370 miliona, nema nikakve sumnje da država mora da preuzme sve dugove, i ne samo dugove i više stvari, ali od toga je najveći deo dugova prema državi. Dakle, to je država državi duguje, tako da ćemo mi to sad na sebe da uzmemo. I još ćemo pomoći zato što je nemoguće drugačije da se reši, da bismo doveli dobrog investitora. Što pre sprovedemo reforme, bolje ćemo živeti, izjavila je potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović, poručivši da vlada ostaje na reformskom kursu. Zaočekivati je da kada želite da promenite bilo šta, da se pojave određeni pritisci, jer ljudi počnu da se bune, rekla je Mihajlović. Reforme moraju da se sprovedu i što ih brže budemo sproveli, iza toga ćemo mnogo bolje da živimo. I svaki štrajk ne donosi nikakav rezultat. Dakle, svaki štrajk i pokušaj štrajka da štrajkom nešto zaustavite, ne možete da zaustavite. Reforme su donete, ova vlada želi te reforme da sprovede i što ih pre budemo sproveli, bolje ćemo živjeti. Bogoljub Karić, osnivač BK grupe, primio je nagradu za životno delo od organizacije Grupe zemalja Centralne i Istočne Evrope za investiciona ulaganja u glavnom gradu Poljske, Varšavi. Bogoljub Karić jedini je privrednik koji je nagrađen za vanredne uspehe u poslovanju na međunarodnom nivou i za razvoj privatnog porodičnog biznisa, što je dokazao otvarajući prvu privatnu kompaniju u bivšim komunističkim zemljama Jugoslavije i Sovjetskog saveza. Članovi žirija koji dolaze iz čitavog regiona podržali su Karića, a konačan glas dao je svetski lider u pružanju usluga iz oblasti finansijske revizije, poreskih i savjetodavnih usluga Ernst & Young. Bogoljub Karić rođen je 1954. godine u bivšoj Jugoslaviji na Kosovu, u gradu Peći. Porodica Karić bavila se proizvodnjom u zemljama Istočne Evrope još od 1970. godine. Bogoljub Karić od tada do sada uspeo je da sagradi poslovnu imperiju u multimilijardnu korporaciju poznatu pod nazivom BK Grupa, koja obuhvata sledeće industrijske grane: proizvodnja, civilni inženjering i građevinarstvo, međunarodna trgovina na veliko, eksport i import, telekomunikacije,
komunikacije, elektronske medije, bankarstvo i financije, medije, televizija, radio, časopisi, novinarstvo i online informisanje, naučna i edukativna delatnost, jer je gospodin Karić osnivač i vlasnik prvog privatnog univerziteta u Rusiji i Srbiji. Njegova Karić fondacija bavi se humanitarnom delatnošću u zemljama bivše Jugoslavije. Jedan od njenih osnovnih ciljeva je pomoć deci, izbeglicama i stipendiranje dece sa ograničenim mogućnostima, kao i talentovanim studentima. Aktivnosti fondacije skoncentrisane su i na promociju kulturnih vrednosti. 2002. godine gospodin Karić je osnovao Udruženje preduzetnika i industrijalaca zemalja bivše Jugoslavije, prvu pravu asocijaciju privatnih biznismena bivše Jugoslavije još od vremena Drugog svetskog rata. Gospodin Karić je gostujući profesor na nekoliko svojih i nekoliko stranih fakulteta. Autor je mnogobrojnih knjiga sa fokusom na privatni biznis, financije i finansijski menadžment. Počasni je doktor ekonomskih nauka na Univerzitetu Soka u Japanu. U 1987. godini osnovao je prve privatne građevinske kompanije, banke, osiguravajuće kuće i druge organizacije, kako u Moskvi, tako i u državama bivšeg Sovjetskog saveza. Danas BK Grupa zapošljava 30.000 radnika, a građevinska kompanija jedna je od najvećih u Evropi sa vrednošću projekata od 20 milijardi evra. Prvi protokol o saradnji kojim se predviđa radna aktivacija korisnika novčane socijalne pomoći potpisan je danas u Subotici između Centra za socijalni rad u tom gradu i javno-komunalnog preduzeća Čistoća i zelenilo, a ministar Aleksandar Vulin je poručio da radna aktivacija nije kazna. Subotica je grad koji ima 4200 korisnika novčane socijalne pomoći i na Centru za socijalni rad je da potvrdi ko je radno sposoban i da im omogući da svojim radom ili učenjem pokušaju da promene svoje životne prilike i uslove u kojima žive, rekao je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin, navodeći da radna aktivacija nije kazna, kako se to, kako je rekao, često namjerno prikazuje. Vulin je istakao da je to mogućnost da ljudi mogu da kažu da ne primaju pomoć, već zarađuju svoju platu svojim radom. Odbornici Skupštine grada Beograda usvojili su rebalans gradskog budžeta kojim se predviđa manji deficit koji će iznositi oko 10%. Rebalans je usvojen sa 65 glasova za i 7 protiv. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali izjavio je da se rebalans pravi na realnim osnovama, da je grad u ovoj godini ostvario za skoro milijardu veće prihode i da će nastaviti sa kapitalnim investicijama. Po prvi put, nakon ne znam koliko godina, ali sigurno ne u skoroj istoriji grada, mi ovaj rebalans radimo ne zbog toga što smo promašili prihode, nego zbog toga što smo ostvarili veće prihode od planiranih. I to je izuzetno značajno s obzirom da to pokazuje da projekcije budžeta, da smo projekcije budžeta uradili kako treba, da su realne. Gradonačelnik je kazao da je grad u odnosu na budžet u junu smanjio zaduženje 2,4 milijarde dinara, poručivši da će deficit do kraja godine biti 10,03%. Podsjetio je da je 31.12.2013. deficit bio 20%, a da je u junu ove godine smanjen na 14,25%. Proizvođači jabuka iz čačanskog kraja zadovoljni su ovogodišnjim prinosom, uprkos tome što je rod ovog voća manji nego lani. Rod jabuke je ove godine različit od sorte do sorte. Ajdared je dobro rodio, zlatni delišes podbacio, međutim kiša je pogodovala proizvodnji, a mi koji smo primenili adekvatnu zaštitu protiv grada zadovoljni smo prinosom, kazao je jedan od uzgajivača iz tog kraja Marko Topalović. On je precizirao da su zasadi jabuka pod špalirima, koji su u ovom kraju aktuelni od pre 3 godine, dali prinos od 40 do 50 tona po hektaru, a oni stariji od 2,5 do 3 vagona. Voće plasiramo uglavnom na rusko tržište, a ove godine deo roda je prodat i na našem po ceni od 30 do 50 dinara po kilogramu za prvu klasu, kaže Topalović. Ambasador Turske u Srbiji Mehmet Kemal Bozaj priredio je svečani prijem povodom turskog nacionalnog praznika Dana Republike i tom prilikom poručio da srpsko-turski odnosi imaju duboke korene i čvrstu budućnost koja obećava.
Ti odnosi se, kako istakao, razvijaju na svim poljima i od toga korist nemaju samo Srbija i Turska, već i širi region. Na putu pristupanja Evropskoj uniji, ukoliko budemo negovali svoje međusobne odnose, to će nam dati više samopouzdanja i snage na evropskom putu, istakao je turski ambasador. Boza je pročitao poruku mira i solidarnosti predsjednika Turske Recepa Tayyipa Erdogana svim prijateljskim i bratskim narodima i zemljama povodom Turskog dana Republike. Turski ambasador je ovu priliku iskoristio da najavi da će se 12. decembra održati ekonomski forum Srbije, Turske i Kine. Prijemu povodom obeležavanja 91. godišnjice proglašenja Republike Turske prisustvovali su članovi vlade Srbije, predstavnici diplomatskog kora, verskog, kulturnog i javnog života zemlje. U Srbiji u petak tokom jutra prohladno i sa maglom, tokom dana umereno do potpuno oblačno, ponegde sa slabom kišom, na planinama sa susnežicom i snegom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura kretaće se od 4 do 8, maksimalna dnevna od 8 do 12 stepeni. U Beogradu sutra tokom jutra pojava magle, tokom dana umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo, a očekuje se i pojava veoma slabe kiše. Minimalna temperatura biće 8, maksimalna dnevna 10 stepeni. Vesti iz zemlje i sveta pratite i na sajtu bektvnews.com.